Mihajlu Đorđević prva je rođena beba ovog proleća u opštini Crveni krst. Rukovodstvo ove opštine odlučilo je da porodici Đorđević iz Medoševca uruči ček na 50.000 dinara i zlatni dukat rimskog cara Konstantina. Hvala vam puno, nismo očekivali inače da će Mihajlo da bude prva beba proleća, ali u svakom slučaju znači puno. Kao i za sve bebe, uvek treba sve nešto novo. Opština Crveni krst 7. godinu za redom organizuje ovu akciju, a prema rečima predsednika Milutinovića, to će se nastaviti da čini i u budućnosti. Gradska opština Crveni krst tradicionalno slavi ovaj praznik susretanje kada se susreće proleće i zima. Ovog puta smo domaćin ovog praznika je bila osnovna škola Ivo Andrić, gde smo zasadili jedno rodno drvo i gde su nam školarci priredili jednu zabavu. Zajedno to slavimo i obeležavamo sa umetnicima i pesnicima slava. I danas, evo, dolazimo ovde kod porodice Đorđević, jer rukovodstvo gradske opštine Crveni krst je donelo odluku, a ovo je 7. godina kako tradicionalno to delimo, da prva beba koja se rodi u proleću nagradimo i dodelimo 50.000.